Pratite pregled vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Ja sam Aleksandra Kenig. Jutros na autoputu Batrovci-Beograd, područje Ruma, dogodila se saobraćajna nezgoda u kojoj su učestvovali kombi i putnički automobil Mercedes. Život je izgubila putnica u Mercedesu, dok se povređeni vozač i suvozač također iz Mercedesa nalaze u medicinskom centru u Sremskoj Mitrovici. Uviđaj je izvršio zamjenik višeg javnog tužioca u Sremskoj Mitrovici u prisustvu policije. Predsjednik vlade Srbije Aleksandar Vučić razgovarao je sa predstavnicima kompanije Lidl o njihovim planovima za izgradnju distributivnog centra i prvih 20 maloprodajnih objekata u Srbiji i zahvalio im na ukazanom poverenju te želji da izgrade objekte Lidla u Srbiji i angažuju domaće dobavljače za svoje maloprodajne objekte. Dugoročni plan Lidla je da u Srbiji otvori 100 maloprodajnih objekata, istakao je Dragan Čigoja, direktor kompanije Lidl za Srbiju. U saopštenju vlade Srbije se navodi da su predstavnici Lidla naglasili da je prvi maloprodajni objekat ovog trgovinskog lanca već izgrađen u Smederevu i da će tokom 2016. i 2017. godine biti izgrađeno još 20 novih objekata. Do maja 2017. godine biće završeni distributivni centar u Novoj Pazovi. Nakon toga istovremeno će biti otvoreni svi maloprodajni objekti ove kompanije u Srbiji koji će zapošljavati oko 1000 ljudi. Šef srpske diplomatije Ivica Dačić založio se u Beču za jedinstven stav Evropske unije u rešavanju izbegličke krize i ocenio da je jedino održivo rešenje da se migranti i izbeglice zadrže što bliže njihovoj zemlji porekla. Dačić je na konferenciji Zajedničko upravljanje migracijama u Beču istakao da bi se na taj način rasteretila i Grčka, koja trpi zaista enorman pritisak, ali omogućilo njihovo brže vraćanje i angažovanje na obnovi kad dođe do prekida ratnih dejstava. Također, Dačić je naveo da Srbija kao tranzitna zemlja na migrantskoj ruti praktično nema mnogo manevarskog prostora u upravljanju migracionim tokovima i da svoje aktivnosti usaglašava sa državama u donjem, a pre svega u gornjem toku balkanske rute. Javno komunalno preduzeće Čistoća nakon 10 godina organizuje javno nadmetanje, odnosno licitaciju tezgi i betonskih mesta na pijacama na teritoriji opštine Stara Pazova. Licitacija će biti održana sutra sa početkom u 12 časova u maloj sali Bele zgrade u Staroj Pazovi. Pravo učešća na licitaciji imaju oni ponuđači koji ispunjavaju uslove predviđene Zakonom o trgovini, Zakonom o veterinarstvu, Pravilnikom o minimalnim tehničkim uslovima za obavljanje prometa robe i vršenja usluga i odlukom o pijacama, a to su pravna fizička lica i preduzetnici koji dostave dokaze o ispunjavanju uslova i potvrdu o uplaćenom depozitu, izjavio je za Radio Televiziju Stara Pazova Jovica Gagrica, direktor javnog komunalnog preduzeća Čistoća. Licitacioni korak za pijace u Staroj, Novoj Pazovi i Novim Banovcima iznosi 1000, a za sva ostala mesta 500 dinara. Sinoć u Kulturno-poslovnom centru u Novoj Pazovi dr. Aleksandar Omerović, direktor Doma zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj u Staroj Pazovi, održao je predavanje o bronhijalnoj astmi koja je vrlo česta u našoj populaciji, a pogađa i decu i odrasle, ali koja može da se kontroliše kvalitetnim lekovima i pravovremenom kontrolom. Cilj ovog predavanja, kao i ostali koja će zdravstveni radnici Staropazovačkog doma zdravlja organizovati u svim mesnim zajednicama opštine Stara Pazova, je da se u jednom drugačijem ambijentu i opuštenijoj atmosferi porazgovara sa građanima o jednostavnim životnim temama koje se tiču zdravstva, gdje oni mogu da postavljaju pitanja, ali i da dobiju praktične savjete. Juče su sugrađani imali priliku i da urade spirometriju, odnosno ispitaju funkciju pluća na jedan vrlo jednostavan način, izdisajnom metodom. Srpski teniser Dušan Lajović, 76. igrač sveta, plasirao se u drugo kolo turnira u Sao Paulu, pošto je savladao Italijana Luku Vanija, 145. igrača na ATP listi. On je ubedljivo pobedio sa 2-0 u setovima, 6-2, 6-2, za samo 56 minuta igre. Lajović će u narednom kolu igrati protiv prvog nosioca, Benoît Paire iz Francuske, trenutno 20. na ATP listi. Sutra nas nakon svežeg jutra očekuje tokom dana promenjivo oblačno i malo toplije vreme. Uveče i tokom noći očekuje se jače oblačenje sa kišom. Maksimalna temperatura 11 stepeni. To bi bilo sve za ovo izdanje vesti. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš program. Doviđenja.